Boa noite, Shabbat. Buonasera, Shabbat. Савадний тонген, Shabbat. Guten Abend, Shabbat. Dobri večer, Shabbat. Bilo koji stranac danas u centru Šapca ne bi imao nikakav problem da se snađe. U pešačkoj zoni u centru grada ispred kulturnog centra danas se govorilo na 15 svjetskih jezika u okviru obeležavanja Evropskog dana jezika. Kulturni centar već četvrtu godinu za redom obeležava Dan evropskih jezika. U ovu manifestaciju su uključene sve osnovne škole sa teritorije grada. Centar za obrazovanje premijera ove godine nam se priključila i Kancelarija za mlade, muzička škola i deca koja su na razmeni đačkog učenja, školovanja interkultura. Obeležavanje Evropskog dana jezika i ove godine imalo je humanitarni karakter. Učesnici manifestacije nosili su zlatne trake kao podršku akciji Zlatni septembar, koja je usmerena na decu obolelu od malignih bolesti. Šapčani su pokazali humanost kupovinom obeleživača za knjige, na taj način doprinevši vidljivosti mladih kojima je neophodna zdravstvena nega. Sva sredstva koja skupimo danas od prodaje obeleživača knjiga, koje su proizvod rada naših osnovaca sa svojim profesorima stranih jezika i koja se prodaju po ceni koja je u rangu dobrotvornih priloga, mi ćemo uplatiti Udruženju roditelja dece obolelih od malignih bolesti pri Institutu za majku i dete u Beogradu. To udruženje je Udruženje Zvončica. Predstavnici Udruženja Zvončica zahvalili su se organizatoru akcije i Šapčanima koji su pomogli rad ove organizacije. Ono zbog čega sam i ja ovde kao mama čiji je sin davno izlečen od raka, sada jedan odrastao momak od 27 godina, zapravo je bitno da se i ova naša deca uče tome da ne okreću glavu, da ne žmure pred problemom, da daju svoj doprinos onoliko koliko mogu. Tako da ova naša deca koja su ovde jednog dana će biti mnogo bolji ljudi. U obeležavanju ovogodišnjeg Evropskog dana jezika učestvovalo je svih 12 osnovnih škola iz Šapca, a njima su se pridružile i škole stranih jezika, centri za obrazovanje i druge gradske organizacije i institucije.